U okviru obeležavanja Dana grada, Novopazarci su i ove godine imali priliku da pogledaju reviju pobednika Festivala stvaralaštva mladih. Kao uvertira za spektakularni koncert poznatog ex-ju muzičkog sastava Bijelo dugme, na bini ispred gradske uprave sinoć su se široj publici predstavili najtalentovaniji učenici te značajne manifestacije mladih. Kroz ovogodišnji festival stvaralaštva mladih prošlo oko 2.500 novopazarskih osnovaca i srednjoškolaca, predstavljajući svoju kreativnost i talenat u različitim oblastima. Oko 400 najtalentovanijih u muzičkom delu upotpunilo je tročasovni program za širu publiku na otvorenom. Svake godine nastojimo da programe Festivala stvaralaštva mladih okončamo pred samo obeležavanje Dana grada, tako da smo i ove godine to uradili i evo na ovoj bini večeras otvaramo program pobjednicima Festivala stvaralaštva mladih. U programu će učestvovati najbolji učesnici Festivala stvaralaštva mladih u oblastima ples, folklor, horsko pjevanje, solo pjevanje, ja imam talenat i instrumentalno izvođenje. Negde oko 3 sata će program da traje, malo je hladnije, ali ja znam da učesnike to nije obeshrabrilo, nadam se da neće ni publiku. Na istoj bini na sam Dan grada nastupat će poznati ex-ju sastav Bijelo dugme, a to će biti i najmasovnija manifestacija na 558. rođendan Novog Pazara.